Radovi su ogromni, vredni, idu tačno kako smo očekivali i Beograd će za 2 godine i nekoliko meseci uz most kod Obrenovca, uz most preko Save i potpuno obnovljenu gazelu dobiti još jedan most. Kada ovaj most bude bio gotov, on će omogućiti zaista jedan brz razvoj i jedne strane obale i druge strane obale. Logično da pored ovih saobraćajnica se prave privredne zone, zapošljavaju ljudi, da krene funkcioniše cela stvar. U isto vreme, tada više neće biti kamiona u Karađorđevu ulici, autobuska stanica će preći na Novi Beograd, danas gde je naselje pored Belvila. Dobit ćete sasvim novu dimenziju Beograda u tom delu i kvalitet života za sve naše sugrađane. Ovo je projekat koji zajedno radi grad Beograd i Republika Srbija. Ovo je projekat koji pokazuje da kada zajedno nešto radimo, koliko možemo da uradimo, zahvaljujući našim saradnicima iz Kine, njihovim radnicima, ali i velikom broju naših kompanija. Samo za kraj da vas podsjetim da je dogovor da najmanje 45% poslova na ovom mostu i pristupni saobraćajnici rade naše firme, a 55% kineske.